Santa Benz pe numai cu domnul Jim. Patrice, da, pe ce s-a văd de radis? Dar cât ai putut mi-a o nagră de colico e știi? E, pe tot ce mă iau să vin! Ne, ce mă! Ia să-mi șampion pe rară, m-au pescat în iucană puța! Ia! Ieli, o vă să avem punat că să nu se atscăne! Ne, mă-mi ne-o crebotne! Eneces! Asta dmitul i-o să avem năbitează, ne, patrice! Salise! Ovo sam radio i mnogo pre nego što sam počeo da te kopiram. Ja sam na redu! Volao bih da se vrati onaj stari Patrik, ali sve što on želi je da bude kao ja! Zdravo, ja sam Patrik, morska zvezda. Ja sam najlenije, najluži častija morska zvezda u Koralovu. I volao bih da sam ja, ne Sunđer Bob. Zašto bi iko želao da bude veliki ružičasti gubitnik? Upravo tako. Nikada nisam bio bliži tome da dobijem nagradu nego od kada sam počeo da te kopiram. Ali Patriče... Patrik nije ovde. Dostava trofeja. Jostina trofej? Sjajno! Zašto si ga sad dobio? Za postignut rekord u lenstvovanju. Patriče, ovaj trofej je za tebe! Da! Uravi! I šta ćeš sada da uradiš? Odbranit ću titulu! Mislili ste da se šalim? Ne, u Koralovu vrlina se može naći i pod stenom.